Dobroveče, gledate vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Država preuzima upravljanje trajektnom linijom Kamenari-Lepetane. Predsjednica sindikata bolnice Meljine Slavica Drobnjak na današnjoj konferenciji sindikata zdravstva govorila je o problemima te zdravstvene ustanove. Od prošle godine prati se rad izabranih ljekara u segmentu produžavanja bolovanja, što je već dovelo do rezultata. Košarkašice Herceg Novog u polufinalu Kupa Crne Gore igraju protiv Nikšića. U južnim predjelima pretežno sunčano, a na sjeveru umjereno do potpuno oblačno. Nakon usvajanja odluke kojom će se van snage staviti zaključak vlade Crne Gore iz 2019. godine kojim je pomorskom saobraćaju bez koncesije dato na upravljanje i održavanje trajektne linije Kamenari-Lepetane, bit će pokrenuta procedura za raspisivanje koncesije. To je zaključak današnjeg sastanka čelnika opština Herceg Novi i Tivat, Mirka Musture i Željka Komnenovića, sa premijerom Dritanom Abazovićem i predstavnicima Morskog dobra i Ministarstva za kapitalne investicije. Na narednoj sjednici vlada bi trebalo da donese odluku o stavljanju van snage sporni zaključak iz 2019. godine kojim je firmi Pomorski saobraćaj dato na upravljanje pristanište Kamenari-Lepetane bez koncesije. Nakon toga formirat će se komisija kako bi se našlo najbolje rješenje. Predlagali smo i opciju da država preuzme upravljanje cijelim tim zajedno sa opštinama, odnosno preko morskog dobra, da bude učešće opština i da se na taj način do stvaranja uslova, to su i zakonski i organizacijani na nivou države, dovede do situacije da to može da se da na neku koncesiju. Dosta koncesija u ovoj državi je u nekakvim nerazjašnjenim zakonskim okvirima davano i onda u takvom jednom nedorečenom sistemu vrlo lako se dolazi do ovakvih situacija. Prema mišljenju predsjednika opštine Tivat Željka Komnenovića, ova djelatnost mora biti uvedena u legalne tokove i da postoje alternativna rješenja za prelazni period. Ono što je sigurno jeste da je sada bitan ovaj prelazni period u momentu u kome će vlada obavijestiti pomorski saobraćaj o svom zaključku. Ono što je za očekivati jeste da će biti ponuđeno i postojećem, da kažemo, preduzeću koje obavlja tu djelatnost, da nastavi tu djelatnost do rješavanja ove situacije. Međutim, ono što je sigurno i što je zaključak današnjeg sastanka, statusa quo biti neće. Važno je da građani i Herceg Novog i Tivta u buduće osjete korist koju do sada nisu imali. U suštini mi smo najugroženiji već dugo godina, znači očekivali smo benefit od kompanije koja trenutno upravlja tim prelazom, nikad ih nismo dobili, ljudi imaju tamo potrebe i neko radi u Tivtu, živi u Herceg Novom, obrnuto. Znači, postoji nekakva potreba za komunikacijom koja nije da bi vi naplaćivali neke visoke cijene i tako. Čelnici opština Herceg Novi i Tivat uvjeravaju da saobraćajnog kolapsa neće biti bez obzira na to kakvo će rješenje vlada donijeti. Ustavni odbor izabrao je 4 kandidata za sudije Ustavnog suda koji će biti predloženi skupštinskom plenumu. Podršku za kandidaturu dobili su Snežana Armenko, Momirka Tešić, Dragana Đuranović i Faruk Rasulbegović. Predstavnici vlasti opozicije postigli su saglasnost i oko 4. kandidata za sudiju na osnovu javnog poziva od 25. decembra. Sindikat zdravstva na današnjoj konferenciji za novinare iznijeli su probleme neusklađenosti koeficijenata medicinskog i nemedicinskog kadra. Predsjednica sindikata bolnice Meljine Slavica Drobnjak govorila je o problemima zaposlenih u ovoj ustanovi koji su nastali uvođenjem u sistem javnog zdravstva i iskazala nadu da će imati priliku da o tome razgovara sa premijerom i ministrom financija. Iz sindikata bolnice Meljine smatraju da je ponuđeno rješenje za bolnicu loše po grad, a konkurs koji je nedavno raspisalo Ministarstvo zdravlja neprijatan za sve zaposlene koji su se godinama, boreći se za svoje radna mjesta, borili za bolnicu Meljine. Ne razmišlja se o životima, samo se razmišlja o novcu. Govorit ću tako javno pa da vidimo. Tu se je stavilo sve na papir, shvatilo se da nema novaca za svih 150 radnika, skinule se dio radnika i ostalo je što je ostalo. Bio je taj konkurs koji je po mene vrlo neprijatan. Neprijatno je da konkurišete na radno mjesto na kojem radite 30 godina i više, a za koje ste se sve ove godine borili, a na to isto radno mjesto svi imaju ostali pravo po zakonu. Sindikat bolnice zajedno sa Unijom slobodnih sindikata i Sindikatom zdravstva tražili su razgovor kod premijera i ministra financija prije 7 dana, ali nisu dobili nikakav odgovor. Ipak, očekuju da će do sastanka doći. Nije mi jasno zašto Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo financija i premijer neće da sasluša i stranu sindikata. Nije mi jasno zašto neće da čuju naše zahtjeve, neće da čuju naše odgovore ili da to rješenje nije dobro za grad Herceg Novi. Očekujemo nekako rješenje. Direktorica naše ustanove je danas u Ministarstvu zdravlja. Oni tamo pokušavaju da riješe ovaj problem sa bolnicom. Iz Sindikata zdravstva iznijeli su i problem neusklađenosti koeficijenata medicinskog i nemedicinskog kadra. Istakli su i da nedavno povećanje zarada u zdravstvu samo je poravnanje nemedicinskom kadru na 12,5% i da je neophodna hitna korekcija. Kako su plate u javnom sektoru u Crnoj Gori u međuvremenu dosegle povećanje do najmanje 20%, Sindikat zdravstva Crne Gore je odlučio da se oglasi i zahtijeva hitnu korekciju zarada tako što će koeficijent biti uvećan za 7,5%. Koleginicama i kolegama će biti upućena peticija. Sindikat će formirati i sveobuhvatnu radnu grupu sa predstavnicima svih resora kako bi se posle 2 godine pregovora i izmjena granskog ugovora konačno našlo jedinstveno rješenje koje bi bilo vodilja za dalji rad i postupanje svim zaposlenima u zdravstvu. Gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Crne Gore, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Vuk Kadić rekao je da su krajem prošle godine formirane 2 komisije koje prate rad izabranih ljekara u segmentu produžavanja bolovanja, što je već dovelo do rezultata i broj zaključenih bolovanja povećan je sa 8 na 20%. Kako je istakao, tokom 2022. godine zbog bolovanja je izgubljeno više od 1 milion radnih dana. Najduža bolovanja u Crnoj Gori vezana su za mentalna i ortopedsko-neurološka oboljenja, a zbog čestih zloupotreba Fond za zdravstveno osiguranje formirao je 2 komisije za praćenje bolovanja. Zaključivanje bolovanja, od ovih silnih bolovanja koji se vuku godinu dana, zaključivanje bolovanja negdje oko 8% svih bolovanja koje dođu na komisiju. To je stvarno jedan podatak koji je frapantan. Kad smo formirali ove 2 komisije, već smo sada na 20%. Kadić je naglasio da i ljekar i korisnik treba da imaju savjesti i da se ponašaju odgovorno, jer su to veliki izdaci za državu. Ono što godinama opterećuje onda i budžet generalno, i to je ono što stvari pravi velika odsustva sa posla. Prošle godine je izgubljeno preko 1 milion radnih dana, znači što se tiče samih bolovanja. U prošloj godini, već 2022. potrošnja je, odnosno refundacija bolovanja je išla negde oko 7 miliona evra na kraju. U prethodnim godinama je to kretalo se među 6 i 6,5 miliona. Ovdje kad govorimo o tim nekim ciframa, te cifre su velike u apsolutnim brojevima i sigurno te cifre, na primjer, bi se moglo racionalnije trošiti. Upitan o avansnoj uplati 1,2 miliona eura institutu Igalo, Kadić je rekao da se još uvijek čeka mišljenje Agencije za zaštitu konkurencije i dodao da će se o novim cijenama usluga instituta prema fondu razgovarati na radnoj grupi sljedeće nedelje. Da vidimo koji je to mogućnost koja prosto je moguće povećati cijene, jer ali ono što javnost mora da zna, da prvenstveno institut Simo Milošević ne može kao institucija biti većinski finansiran od strane Fonda zdravstva. To je suludo. Znači, Institut Milan Milošević mora da ima svoje druge prihode koje moraju da finansiraju iz nekih drugih sredstava. Kadić je rekao da se rješenje za institut mora naći, a da je u budućem i održivom poslovanju instituta Igalo realno očekivati da prihodi od fonda ne budu veći od 30%. Prostorni plan Crne Gore donosi se za period od 20 godina. Sadašnji je važio do 2020. godine. Rok za usvajanje je nekoliko puta pomjeran. Poslednjom izmjenom datum za usvajanje je definisan do 1. oktobra ove godine. Nakon što se sačini nacrt prostornog plana Crne Gore, biće na javnoj raspravi, nakon čega ga utvrdi vlada, a potom usvoji Skupština. Kada je riječ o prostornom planu opštine Herceg Novi, u Agenciji za izgradnju i razvoj definišu promjene u naseljima na nivou od 1,3%. Mi ovdje radimo dvije bitne stvari. Proširujemo građevinsko područje i drugo, predviđamo direktnu primjenu ovoga plana, ne čekajući detaljne planove. U toku je izrada projektne dokumentacije za zaobilaznicu od Sutorine do Zelenike, koju će finansirati Uprava za kapitalne projekte. To je kao izmještena magistrala. Znači, dvije trake, normalan put kuda se odvija saobraćaj, samo malo brže. Šta se time postiže? Dio tranzita, dok se ne napravi brza saobraćajnica ili autoput, može da ide tim putem. Vrijednost višegodišnjeg kapitalnog projekta koji je kandidovala opština Herceg Novi je oko 20 miliona eura. U Crvenom krstu Crne Gore otvoren je žiro račun za prikupljanje pomoći za stanovništvo pogođeno katastrofalnim zemljotresom u Turskoj i Siriji. Kako navode u saopštenju, broj žiroračuna putem koga građani mogu da uplate sredstva je 520-5188-31 kod Hipotekarne banke. U Crvenom krstu Crne Gore pokrenuli su i aktivaciju SMS broja 15888 kod sva tri operatera, putem kojeg će građani moći da doniraju određena sredstva. Ovaj broj biće uskoro aktivan kod sva tri operatera, Telekom, Van i Mtel. Cijena jedne SMS poruke iznosi euro. Komunalni inspektori su redovnim inspekcijskim pregledom utvrdili da se na području Sutorine nalazi više deponija građevinskog otpada. Pojedini postupci su okončani pred sudom za prekršaje i za rezultat imaju novčane kazne za vlasnike parcela. Tokom nadzora koji su 6. februara obavili komunalni inspektori, kako su konstatovali u službi za inspekcijske poslove, utvrđena je deponija građevinskog materijala na jednoj lokaciji u Sutorini koja je nastala iskopom na gradilištu. Shodno tome je i pokrenut postupak protiv vlasnika parcele. Inače, ove kontrole vrše se shodno zakonu o upravljanju otpadom, kojim se zabranjuje zbrinjavanje otpada na lokacijama koje nisu utvrđene propisima o uređenju prostora. Materijal je, kako ističu u službi za inspekcijske poslove, neophodno odlagati na lokacijama predviđenim planskom dokumentacijom. Po važećim odlukama imamo jedino mjesto, lokacija za odlaganje takve vrste otpada su Tisove grede, a pored toga imamo i manje deponije, odnosno lokacije na području Kamenog i Mokrina, gdje su zapravo poljoprivredni inspektori dozvolili da mogu da se vrši odlaganje otpada u svrhu da se taj rekultivizacije toga zemljišta. Pojačan inspekcijski nadzor u Herceg Novom bit će nastavljen i u narednom periodu. Komedija kotorskog pozorišta Teatr 303 Crnogorac u tranziciji, koja na humorističan način prikazuje tranziciju običnog čovjeka od komunističkog perioda do danas, bit će odigrana večeras na sceni Dvorane Park. Predstava se daje u okviru akcije Teatra 303 koji će prikupljenim sredstvima finansirati monografiju povodom 40 godina rada ovog pozorišta. Početak predstave u 20 časova, a cijena ulaznice je 5 eura. Mala škola fotografije, koju će pohađati sada već druga generacija polaznika, podsjetila je na nekada čuveni fotostudio La Forest. Ideja da se na neki način povežu novoformirana škola i jedan od najstarijih fotostudija u regionu još je u zametku. I dok traju promišljanja na tu temu, predavač Vanja Berberović-Šuberić priča o cilju koji želi da postigne sa polaznicima škole. Treba da bude prije svega zadovoljstvo da se time bave i osnove fotografije, znači da se upoznaju ne samo sa fotografijom, nego i sa likovnošću i istoriju umjetnosti, jer fotografija nije odvojena od istorije umjetnosti, nije odvojena, to su potpuno povezane stvari, tako da iako se nakon ta 3 mjeseca ne nastave baviti fotografijom, oni će biti aktivni gledaoci. Škola fotografije u Omladinskom centru, koja će početi tokom ovog mjeseca i trajati do maja, jedna je od aktivnosti u okviru lokalnog akcionog plana za mlade, a namijenjena je za uzrast od 13 do 29 godina. Opširniju priču donosimo u emisiji Talasi kulture od 20 časova na programu Radio Televizije Herceg Novi. Košarkašice Novog nakon dugo godina igraju na završnom turniru Kupa Crne Gore. Odlukom žreba Novljanke će u polufinalu igrati protiv Nikšićanki. U prostorijama Košarkaškog saveza izvučeni su parovi završnog turnira Kupa Crne Gore. Ekipe Herceg Novog će nakon dugo godina igrati na završnom turniru Kupa. Novljanke se 14. februara u areni Bemax u polufinalu sastaju sa ekipom Nikšića. Sigurno nam je veliko zadovoljstvo što smo učesnici finalnog turnira Kupa Crne Gore. Evo, faktički opet u ovoj novoj priči u prvoj sezoni. Učestvujemo tamo sa dva baligaša, ekipom budućnosti i ekipom Nikšića. Tako da je sigurno da nam je velika čast i zadovoljstvo i da smo ponosni na to što smo uspjeli odmah na samom početku da ostvarimo takav uspjeh. U drugom polifinalnom susretu sastaju se Budućnost Bemax i Podgorica. Kod muškaraca ove godine na završenom turniru Kupa učestvuje 8 ekipa. U četvrtfinalnim duelima koji se igraju 14. februara sastaju se SC Derbi Mornar, Budućnost Sutjeska, Milenium Kodiju Pljevlja i Dečić Podgorica. Svi mečevi Kupa igraju se u Bemax areni u Podgorici. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog u okviru 14. kola šampionata Crne Gore gostuju jedinstvu u Bijelom polju. U prvom dijelu prvenstva ekipa iz Herceg Novog je slavila rezultatom 80:79. Bijelo polje smo ovdje pobedili u prvom dijelu prvenstva pola koša u jednoj zanimljivoj utakmici. Dosta toga se rosteri promijenili kod nas i kod njih. Probat ćemo da pružimo neki svoj maksimum, da sa nekog drugog gostovanja se vratimo pobedom, što bi nam dao vetar u leđa za ono što tek predstoji, tih 6-7 utakmica do kraja prvenstva. Utakmica jedinstva i Primorja igra se u srijedu u dvorani Nikoljac u Bijelom polju sa početkom 18 sati. Mlade fudbalerke Obilića iz Herceg Novog tokom januara su u nekoliko navrata bile dio reprezentativnih kampova koji su se održavali u Budvi. Rad kluba iz Sutorine prepoznat je i u Fudbalskom savezu Crne Gore. Trener ekipe Radovan Ralević ističe da su djevojke posvećene radu u klubu i da napreduju iz dana u dan. Iz Herceg Novog imamo 7 mladih igračica koje konkurišu za statuse reprezentativke u raznim uzrasnim kategorijama. I sami razvoj tog ženskog fudbala ovdje u gradu poprima neki značaj, da kažemo, veći. Imamo tu svakako igračice kao što su Ana Krivokapić i Jelena Vojičić, koje su curice koje su od škole fudbala praktično u onaj fudbalskom klubu Obilić i koje već su konkurisali za uzrast do 19 godina. Što se tiče mlađih, imamo Tamaru Milović i Sofiju Beatović, koje su svakako standardne do sada u svim uzrasnim kategorijama, kao i ove nove djevojčice Hristinu Lazović, Bojanu Vojinović i Doris Đerković. Od pionirki do kadetkinja, čak 7 potencijalnih reprezentativki Crne Gore radi u Fudbalskom klubu Obilić. Ja i Ana Krivokapić smo bile za kamp do 19 godina djevojke i stvarno je bilo odlično, treneri su baš zadovoljni, 2 treninga dnevno, naporno, prilično, ali baš smo zadovoljni kako je prošlo i trebale bi sada kvalifikaciju u aprilu u Slovačkoj, ja mislim, tako da smo baš optimistični što se toga tiče. Mi smo bili na pripremama u Budvi, treninzi su bili solidni, nisu bili puno naporni, naučili smo dosta novih stvari, tehnike, kretanja, svega što se tiče. Treneri su bili puni razumijevanja ukoliko igračice nisu bile spremne za treninge. Također, smještaj nam je bio u redu. Naravno, naučili smo puno toga što se tiče završnice, recimo, ili kretanja. Naravno, treninzi se nisu puno razlikovali od naših u klubu, nisu bili naporni zato što smo spremni uvijek za sve izazove, tako da bilo je sasvim odlično. Ja sam prvi put pozvana za reprezentaciju Crne Gore, bila sam uzbudljiva na početku i utisci su dobri i stekla sam nova prijateljstva. Na treninzima je bilo zahtjevno, pogotovo jutarnji treninzi, radili smo neke nove vježbe koje ja nisam u početku znala da uradim, a sam onda se uvježbavala i bili su zahtjevni treninzi. Po riječima Radovana Ralivića, cilj kluba u narednom periodu da se opet oformi prva ekipa koja bi se takmičila u prvoj ženskoj fudbalskoj ligi Crne Gore. U južnim predjelima pretežno sunčano, a na sjeveru umjereno do potpuno oblačno. Prije podne ponegdje uz provejavanje snijega i susnježice. Vjetar uglavnom umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -15 do 0. Najviše dnevno od -8 do 8 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Država preuzima upravljanje trajektnom linijom Kamenari-Lepetane. Predsjednica sindikata bolnice Meljine Slavica Drobnjak na današnjoj konferenciji sindikata zdravstva govorila je o problemima te zdravstvene ustanove. Od prošle godine prati se rad izabranih ljekara u segmentu produžavanja bolovanja, što je već dovelo do rezultata. Košarkašice Herceg Novog u polufinalu Kupa Crne Gore igraju protiv Nikšića. U južnim predjelima pretežno sunčano, a na sjeveru umjereno do potpuno oblačno. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujnović. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.